Sala Banja Lučke skupštine poluprazna, a goruća pitanja i dalje bez rešenja. Slika je to koja je danas poslata iz Banja Luke. Kako se sinoć najavio nastavak vanredne sednice za 11 časova, danas ulaskom u salu sam mogao konstatovati samo da se u sali nalazi 4 odbornika, čime nisu stvoreni uslovi za rad i nastavak vanredne sednice. Oglasio sam prekid iste, do daljnjega o terminu održavanja ćete biti naknadno obavešteni. A nakon jučerašnje sjednice napravljen je, kaže gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković, jedan korak naprijed. Počele su isplate obaveza prema radnicima i socijalna primanja, međutim i dalje čekaju. Naši stipendisti čekaju svoja prava, naši ljudi iz, naši korisnici i djeca koja idu u privatne vrtiće čekaju da se riješi njihovo pitanje. Danas se bavimo pitanjem poljoprivrednika kojima trebamo novac da isplatimo. Danas u narednim danima planiram i s njima da se sastanemo i to da riješimo. Riješimo pitanje taksista, što je jedno od važnih pitanja. Dakle, permanentno rješavamo sva pitanja koja su na dnevnom redu. Istovremeno poručio je da je njegova dužnost da se bori za svaku odluku na Skupštini grada, da imaju sjednice i da Banja Luka funkcioniše. Važno je reći da imamo dio odbornika koji pokazuje jasnu svijest o važnosti da ova pitanja budu na dnevnom redu. Čak su neki javno govorili. Pa ja se ne vidim na godišnjem odmoru, a da javni prevoz funkcioniše u tom mjestu gdje sam ja na godišnjem odmoru u mom gradu, gdje sam ja odbornik, ne funkcioniše. I čuli ste hiljade takvih nekih izjava. Prema tome, borba za Banja Luku se dalje nastavlja. Ja samo znam jedno, da odustati neću i stati neću. Banjalučki odbornici juče su, podsjećamo, nakon brojnih pauza usvojili odluku o realokaciji sredstava kako bi određenim kategorijama bile isplaćene zaostale invalidnine i naknade. Nakon što su naknadno u dnevni red uvrstili i rebalans budžeta, rasprava je nastavljena juče popodne, ali je i ona prekinuta i najavljena za danas.